Uzvišeni Allah Dželešanuhu je ljudima kroz razne vremenske intervale slao objave, slao svoje poruke kao jasan poziv da ljudi idu pravim putem, putem koji se ogleda i manifestira u pokornosti Allahu Dželešanuhu, u vjerovanju da postoji samo jedan Bog, samo jedan Bog koji je zaslužan da mu se klanja i da mu se pokorava. Objave su slate da bi ljudi organizovali svoj život u smislu međusobnog potpomaganja i međusobne saradnje u dobru. Allah Dželešanuhu je slao određenim poslanicima, Allah Dželešanuhu je slao određenim narodima određene poslanike. I svaki narod je imao svoga poslanika. Mi znamo poznate poslanike od Musa alejhiselama koji je dobio Tevrat, od Davuda alejhiselama koji je dobio objavu koja se Zebur zove, od Isa alejhiselama koji je dobio objavu koja se Inđil zove i onda i suhufe, manje objave koje su dobivali Božji poslanici, ali ono što je karakteristično za Kur'an recimo jeste da je to objava koja nije objavljena specifičnom narodu niti specifičnom vremenu. Kur'an je nadvremenska objava, dakle objavljena za sva vremena do sudnjega dana i za sve ljude od istoka do zapada. Cijenjena braćo, objave, od prve objave pa sve do posljednje Kur'an i Kerima, one u sebi ne sadrže govor mržnje niti netrpeljivosti. Ni u jednom kur'anskom ajetu ne možete pronaći mržnju, ne možete pronaći netrpeljivost, nego naprotiv, objave sve od prve do posljednje sadrže govor koji poziva ljude ka međusobnom uvažavanju, međusobnoj toleranciji. Objave ne sadrže nikakve ekstremne ideje i smjernice, nego naprotiv, objave, odnosno ajeti u kojih se sadrže objave su primjer pravilnog za čovjeka dostojanstvenog usmjerenja individue kao pojedinca, braka, porodice, društva u cjelini. Cijenjena braćo, objave su svojevrsni dar uzvišenog Allaha ljudima, jer objave su uputstvo ljudima kako da se organizuju na ovome svijetu i da jedni prema drugima budu bolji. Cilj objavljivanja svih Allahovih knjiga i objava se može ogledati u dva važna, međusobno povezana faktora koji čini jednu koherentnu cjelinu, jeste da se obožava Allah Dželešanuhu, da se pokorava Allahu Dželešanuhu jednom jedinom i to mi nazivamo teuhid. Smatanje da je samo Allah jedini Bog i gospodar, a drugu stvar jeste muamelat, jesu međuljudski odnosi i cilj objave jeste upravo da objedini ove dvije stvari, da čovjek se pokorava gospodaru, a da sa ljudima lijepo živi. Ljudska srca su veoma različita, svaki čovjek ima posebnost u djelovanju i postojanju, habitiranju i tako postoje ljudi koji vjeruju u objave, postoje ljudi čije srce se otvori prema objavi, prema istini i krenu slijediti. No međutim, otkako postoji čovječanstvo, postoji i ljudi čija srca ne mogu prihvatiti objavu, čija srca ostaju u tami nevjerovanja, u tami neznanja, tami zabluda. No međutim, veći problem od ovoga nevjerovanja jeste kada to nevjerovanje proizvede u čovjeku mržnju, kada to nevjerovanje proizvede u čovjeku netrpeljivost. Ne samo da ne vjeruje u Božju knjigu, ne samo da ne vjeruje u časnu objavu, nego počinje to da mrzi. Zbog čega? Zbog onoga što on gaji u svome srcu. 21. januara ove godine Rasmus Paludan, lider danske krajnje desničarske stranke Čvrsti kurs, uz prethodnu dozvolu švedskih vlasti u gradu Stockholmu ispred turske ambasade palio je Kur'an. Okružen jakim policijskim osiguranjem, još jednom je pokazao ono što on gaji i on ideja tih desničara u Evropi, mržnju prema Božjoj knjizi. I jasan vid netrpeljivosti i smijavanja kako muslimana u Švedskoj, u Evropi i općenito u cijelome svijetu. Danas, cijenjena braćo, prema procenama analitičara, u svijetu živi 1.800.000.000 muslimana. Za svakog muslimana, od istoka do zapada, od sjevera do juga, Kur'an predstavlja svetu, Božju riječ. Kur'an predstavlja objavu koja je važna u čovjekovom životu. Svako diskreditiranje, možemo kazati omalovažavanje i ponižavanje časnog Kur'ana je jasna poruka svim muslimanima. Jer ono kada diraš u najsvetije što muslimani imaju, ono što je Allah Dželešanuhu objavio, ti jasno šalješ poruku muslimanima šta o njima i kako o njima misliš i kakav narativ želiš poslati. Interesantno je recimo kada pogledamo savremenu ili
ili evropsku književnost koja je bila u prethodnom stoljeću. Recimo, jedan od tih primjera je njemački književnik Heinrich Heine, njemački književnik židovskog porijekla. On je prepoznao i naglašava jednu važnu činjenicu. Kaže da uvijek postoji veza između spaljivanja knjiga kao uvertira, kao početak za spaljivanje ljudi. Pa on tamo navodi u jednoj predstavi koju je pisao, navodi se povodom spaljivanje knjiga u Španiji, u Endolusu, kada je 1490. godine, kada su odlučili Španci da protjeraju muslimane, nisu samo protjerivali muslimane, nego su, nažalost, osim protjerivanja muslimana, spaljivali blagog, spaljivali knjige, spaljivali objave. Ono o čemu se radi, on kaže, tamo gdje spaljuju knjige, kaže ovaj njemački književnik, na kraju će spaljivati i ljudska bića, samo je pitanje vremena. Još nisu izbrijedila cijenjena braćo sjećanja straha i užasa na 20. vijek u Evropi, u ovoj Evropi u kojoj se ovo danas trenutno dešava, kada su posebno u fašističko-nacističkim krugovima, a bio je to jedan od prvih koraka kada se palile knjige, odnosno kada je se dešavao libricid, uništavala je se građa, uništavala je se nauka, upravo zbog toga što ljudi nisu pripadali određenoj ideji, određenoj ideologiji itd. Primjeri libricida, uništavanje knjiga, uništavanje nauke nisu zaobišli ovu našu zemlju. 1992. godine, naime u noći sa 25. na 26. avgust, prije 30 godina sa agresorskih četničkih strana zapaljena je, granatirana je Sarajevska vijećnica. Najpoznatiji objekat, najrespektabilniji objekat iz austro-ugarskog perioda u Bosni i Hercegovini, u gradu Sarajevu. Zbog čega ovo napominjem? Cijenjena braćo, veoma često mi ovo zaboravljamo. U požaru je nestao katalog Nacionalne i univerzitetske biblioteke Bosne i Hercegovine sa oko 90% književnog fonda kojeg je tada naša država, odnosno vijećnica, imala. Vatrena stihija je odnijela oko 2 miliona knjiga. Za jednu noć neko je granatirao i zapalio 2 miliona knjiga koji su predstavljale nacionalno blago naše zemlje. Prema istraživanjima jedne američke organizacije, paljenje vijećnice u Sarajevu spada u treći najveći barbarski čin u historiji čovječanstva, po broju spaljenih knjiga i dokumenata od neprocjenjive vrijednosti. E, ovo su oni, a ovo mi nikada nećemo i ne smijemo biti. Svako paljenje knjiga, cijenjena braćo, posebno vjerskih knjiga, je u biti poruka za one koji te knjige pišu ili, recimo, one koji u te knjige vjeruju. Jer jasno se šalje očita poruka. Prošlosedmično spaljivanje časnog Kur'ana u Švedskoj su osudili muslimanske autoriteti širom svijeta. Trebaju li osuditi? Trebaju. Moraju li osuditi? Moraju. Bil trebali osuditi kada bi neko palio Bibliju ili neku drugu vjersku knjigu? Tako je. Uvijek ćemo osuditi ono što nije dobro, bez obzira da li to radili muslimani ili da li to radili nemuslimani. Svako paljenje knjiga, svako paljenje i izljev mržnje trebaju prvo muslimani osuditi. A u ovome slučaju smo to očekivali od onih Evropljana koji se zalažu za pluralizam. No, međutim, jesmo li dobili osudu? Nismo. Dobili smo je samo u malom broju ljudi, a dok većina Evropljana, posebno desničara, u svim evropskim zemljama kaže da je to sloboda izbora i pod tom slobodom izbora se mogu slaviti karikature Muhameda alejhiselama, mogu se paliti Kur'an, mogu se vrijednosti Islama dovoditi na nekakvu nultu vrijednost, no međutim, kada se govori o nekim drugim stvarima, onda muslimani bi trebali šutjeti. Naš glumac Izudin Bajrović je lijepo napisao, citiraću: kada bi zapalili sve primjerke Kur'ana na svijetu, oni ne mogu promijeniti ništa, jer Kur'an se prenosi i pamti i uči usmeno, ali dozvoliti paljenje Kur'ana nije to sloboda govora, to je sloboda paljenja. A požar kada krene, nikad se ne zna kako i kamo će se proširiti. Dolazimo do krajnjeg pitanja na ovoj hudbi: šta mi muslimani trebamo raditi? Kakav bi naš odgovor trebao biti kada vidimo da neko jednostavno podštava časni Kur'an i kada neko pali časni Kur'an? Nijednom muslimanu ne treba biti svejedno. To je Božja riječ. To je časni Kur'an kojeg je Allah Dželešanu objavio i moramo imati osjećaj. Ali musliman na svaku pojavu, na svaku provokaciju, posebno na onu od koje se očekuje burna reakcija, onaj koji pali Kur'an, on očekuje da muslimani pokažu svoj vandalizam, da muslimani uzvrate nasiljem, ali baš naprotiv, muslimani na te stvari moraju odgovoriti adekvatno, dostojanstveno, onako kako ih njihova vjera uči, a ne nasiljem.
Ovo cijeni na braćo, zasigurno u Švedskoj nije prvi puta se ovo dešava i neće biti ni posljednji puta. Diplomatski trebaju odgovarati muslimanske zemlje. Kaže jedan naš imam u Evropi, kada bi sve muslimanske zemlje samo trenutno prekinule diplomatsku saradnju sa Švedskom, upravo zbog toga jer je švedska vlada dozvolila paljenje Kur'ana, vjerovatno bi se oni zapitali da li će ikada više to uraditi. No hoće li muslimanske vladare to uraditi? To je do njih, do njihove odgovornosti, jer oni imaju odgovornost na diplomatskom nivou da pošalju notu, pogotovo da pošalju notu upozorenja, jer ovo se radi o Božjoj knjizi. Sutra će to biti o Kjabi, pa će opet okretati glavu, a onda možda bude kasno. No međutim, cijenjena braćo, ono što je važno, a ja želim da kažem, svako spaljivanje Kur'ana neće naštetiti Kur'anu ništa. Allah Dželešanuhu je objavio inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun. Mi smo objavili Kur'an i mi ćemo Kur'an čuvati. Ovo je sasvim dovoljno, ovo muslimani treba da znaju. Kur'an je Allah objavio, on će ga čuvati. Njega čuvaju milioni muslimana širom svijeta. Po ovoj našoj zemlji svakog mjeseca dolaze novi hafizi, ljudi koji nose u svojim prsima, u svojim grudima, koji nose časni Kur'an i Kur'an će biti sačuvan. Ali je pitanje hoćemo li mi biti sačuvani. Onoliko koliko vodimo računa o Kur'anu, toliko će nas Allah sačuvati. Nećemo cijenjena braćo i ne smijemo dozvoliti kao muslimani da odgovaramo na mržnju mržnjom, da odgovaramo na provokacije provokacijom, nego moramo prije svega biti dostojanstveni. Na provokacije se ne odgovara nasiljem, nego upravo kontranarativom. Ovo je prilika kada svi mediji govore o Kur'anu, da muslimani, posebno u Evropi, počnu pričati o Kur'anu, da predstave časni Kur'an. Gledajte, interesantna je činjenica. Kada god bi se u Evropi ili u Americi ponižavao Kur'an, kada god bi se palio Kur'an, sve više bi Evropljana i Amerikanaca upravo odlučio da čita. Jer ljudi ne znaju. Ljudi nemaju priliku da upoznaju. Mediji, mainstream mediji žele usmjeriti u pogrešnom pravcu. I onda ljudi otvore Kur'an. I znate šta se dešava? Kada počnu da čitaju, kažu, pa Bože dragi, ko nas je zaglupljivao ovoliko? I nije rijedak slučaj da nakon svakog paljenja Kur'ana i nakon svakakvih karikatura, broj muslimana na zapadu se uvijek povećava. Ovo je prilika i za nas muslimane da mi razmislimo o časnom Kur'anu, da mi razmislimo koliko mi poznajemo Kur'an i koliko ga želimo upoznati. Vidite, cijenjena braćo, Kur'an zaslužuje da ga upoznamo. Allah Dželešanuhu je objavio Kur'an da bi mi živjeli sa njim. Tamo u definicijama Kur'ana se navodi to je Božji govor, nadnaravan i objavljen Muhammedu alejhisselamu, zapisan u zbirkama, vjerodostojno prenešen, a njegovo učenje je dobro djelo, odnosno ibadet. Imam Tirmizija navodi predaju, poslušajte kako lijepo navodi predaju u kojoj se opisuje časni Kur'an. Pa kaže, Kur'an je Allahovo čvrsto uže. On je mudra opomena i pravi put. Pogledajte šta neko pali. Mudru opomenu i pravi put. Strasti, kaže imam Tirmizija, navodi, strasti ga ne mogu iskriviti, a jezici ga ne mogu izmijeniti. Njega se učeni ne mogu zasititi, a on se stalnim ponavljanjem ne može istrošiti. Nema kraja kuranskim divotama. Kada su ga čuli džini, nisu mogli odoljeti, a da ne kažu, mi smo doista Kur'an koji divljenje izaziva, čuli. Ko po Kur'anu govori, on istinu govori. Ko po Kur'anu radi, bit će nagrađen. Ko po njemu prosuđuje, on je pravedan. A ko poziva na Kur'an, on je na pravome putu. Allah Dželešanuhu je kazao, obraćajući se ljudima, ja juhennasu kad džaetkum, mev'izatun min rabbikum, wa šifa'un lima fi sudur. O ljudi, mi vam objavljujemo i dajemo vam u Kur'anu ono što je opomena vama. Kur'anom vas opominjemo i ono što je lijek za vas i uputa i milost vjernicima. Kur'an je cijenjena braća opisan kao lijek. Opisan je kao uputa ljudima. U drugom ajetu se kaže لَقَدْ أَنْزَلْنَا إِلَيْكُمْ كِتَابًا فِيهِ ذِكْرُكُمْ أَفَلَا تَعْقِلُونَ. Mi vam objavljujemo knjigu, objavljujemo vam Kur'an u kojem je vaša slava. Hoćete li se opametiti? Allah Dželešanuhu je vjernicima poslao i objavio Kur'an upravo zato što se u Kur'anu za vjernike nalazi ponos i slava. Na kraju, cijenjena braćo, lijepo bi bilo kada evo već govorimo o Kur'anu, da razmislimo, da sami sebe pitamo jedno veoma važno pitanje. Koliko mi poznajemo Kur'an? Onaj koji ga pali, on ga sigurno ne poznaje.
I on to radi iz neznanja. Neznanje rađa mržnju. Mržnja rađa blasfemiju. Blasfemija rađa islamofobiju. Islamofobija rađa netrpeljivost. Onaj ko pali Kur'an, on njega ne poznaje. A koliko ti poznaješ Kur'an? Koliko se Kur'an uči u tvojoj kući? Koliko se prijevod Kur'ana čita kod tebe, tvoje supruge i tvoje djeci? Jer kakve koristi imamo od svega ovoga što smo čuli, ako mi u našoj zemlji, u našim kućama, u našem džematu ne učimo časni Kur'an? Oni koji ga pali, oni ga nisu upoznali, ali mi smo ga upoznali. Sramota je, braćo, da ga ne čitamo. Najljepše ćemo odbraniti časni Kur'an tako što ćemo ga mi sa polica uzeti, u svoje ruke staviti, čitati i u životu primijeniti. Neka nas Allah na tom putu pomogne. Amin.